Dobroveče, dobrodošli u Dnevnik 2. Ja sam Anela Popić, a ovo su vijesti dana. Vlada Tuzlanskog kantona podržala renoviranje Centra za kulturu i informisanje u Srebreniku. Danas svjedočimo ovim radovima i na određen način, evo, u nekom svečanom duhu, da razgovaramo o onome što jesu dalje prioriteti ne samo Centra za kulturu, nego i Srebrenika uopšte. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine objavila zvanične rezultate općih izbora održanih 2. oktobra. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine obavještava sve kandidate koji su osvojili mandate na općim izborima 2022. godine, a to je danas ovom odlukom, dakle, potvrđeno, a koji su odlučili da odbiju osvojeni mandat, da mogu lično potpisati izjavu o odbijanju mandata. Sudija Alen Taletović iz reda Bošnjaka, 9. član Ustavnog suda Federacije. Prezentiran program podrške za najbolje poslovne ideje mladih u gradu Tuzla. Obzirom na uspjeh projekta, ove godine je program proširen i radi se u saradnji sa 10 jedinica lokalne samouprave koje su iskazale interes za učešće u ovom projektu. Katolici širom svijeta danas obilježavaju dušni dan. Sutra prije podne pretežno oblačno vrijeme uz postepeno razvedravanje. Vlada Tuzlanskog kantona podržala je renoviranje Centra za kulturu i informisanje u Srebreniku. Zamjena vanjske stolarije dio je projekta energijske efikasnosti kojeg finansira Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice. To je bio povod za današnju posjetu premijera Tuzlanskog kantona i delegacije vlade centru. Kantonalno ministarstvo finansira sa oko 160.000 maraka. Nakon više od 40 godina od kako je izgrađen Centar za kulturu i informisanje u Srebreniku, započeli su prvi ozbiljniji radovi rekonstrukcije ovog objekta koji je bio u prilično dotrajalom stanju, kako u funkcionalnom, tako i u estetskom smislu. Zajedničkim naporima gradske uprave, vlade Tuzlanskog kantona i menadžmenta ustanove obezbjeđena su značajna sredstva u ukupnom iznosu od oko 600.000 konvertibilnih maraka, a koja će biti iskorištena za projekte zamjene kompletne stolarije, zatim izradu termoizolacije i fasade, kao i za temeljitu rekonstrukciju velike kinosale Srebreničkog doma kulture. Ono što želim istaći jeste činjenica da mi je lično zadovoljstvo vidjeti da su svi ovdje prisutni izuzetno zadovoljni i tim aktom vlade i činjenicom da smo u prilici da danas svjedočimo ovim radovima i na određen način, evo, u nekom svečanom duhu, da razgovaramo onome što jesu dalje prioriteti ne samo Centra za kulturu, nego i Srebrenika uopšte. Drago nam je da smo uspjeli završiti javni poziv, da smo dobili izvođača i evo da se nalazimo trenutno na terenu gdje vidimo da je izvođenje radova u toku, da smo na neki način bili taj kamen poticaja koji je izazvao lančanu reakciju ulaganja u ovaj Centar za kulturu gradu Srebrenika, gdje je evo i gradsko vijeće i gradska uprava na neku naš način ulaganja vidjela mogućnost za ulaganje i iz vlastitih sredstava, te na taj način ćemo imati ulaganje u Centar za kulturu u iznosu oko 600.000 konvertibilnih maraka, dobiti energetski efikasan objekat. Još jedan bitan projekat koji je završen prije nekoliko dana jeste ispajanje objekta Centra za kulturu i informisanje na daljinski sistem grijanja iz gradske toplane u Srebreniku. Vrijednost ovog projekta je oko 55.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su obezbjeđena iz gradskog budžeta. Osim stvaranja boljih uslova u samom Domu kulture, ovaj projekat ima i veliki ekološki značaj za cijelu gradsku jezgru. S obzirom na činjenicu da se ovaj objekt do sada zagrijavao na ugalj, bio je jedan od najvećih zagađivača zraka u strogom centru Srebrenika. Mi moramo istaknuti ovdje poseban značaj što će Centar za kulturu od ove godine biti upojen na gradsku toplanu koja se zagrijava iz biomase i što je ovo posljednja javna ustanova i posljednji javni objekat koji se upaja na tu gradsku toplanu i od ove godine Centar za kulturu, odnosno njihova kotlovnica, neće da zagađuje okolinu. I samim tim ovog dijela utopljavanja daje Srebreniku i daje ustanovi mogućnost da svi njeni građani, znači i koji posjećaju programe i koji izvode programe, to rade na sasvim ugodnijem, u boljem ambijentu i u boljim uslovima. Nakon završetka svih radova, objekat Centra za kulturu i informisanje Srebrenik napokon će dobiti sigurno sasvim jednu novu dimenziju, znatno bolje uslove za odvijanje sadržaja, energetsku efikasnost i sasvim ljepši izgled. Potvrđeni su rezultati općih izbora održanih 2. oktobra ove godine. Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine odbilo je žalbe koje su se odnosile na ponavljanje izbora
za predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske, tako da su potvrđeni rezultati izbora za sve nivoje vlasti za koje se glasalo. Odluka o potvrđivanju rezultata donesena je jednoglasno. Na odluke Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine o utvrđivanju izbornih rezultata bilo je 13 žalbi Apelacionom sudu Bosne i Hercegovine i još 11 žalbi Apelacionom odjelu suda Bosne i Hercegovine na odluke koje se odnose na zahtjeve za ponovno brojanje. Svih 24 žalbe sud Bosne i Hercegovine je odbio ili odbacio. Time su se stekli uslovi da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine potvrdi rezultate općih izbora koji su održani 2. oktobra za sve nivoje vlasti. Odluka o potvrđivanju rezultata općih izbora je donesena jednoglasno. Za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, za predsjednički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, predsjednički dom parlamenta Federacije BiH, predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske, Narodnu skupštinu Republike Srpske, skupštine kantona u Federaciji, Unsko-sanski kanton, Posavski, Tuzlanski kanton, Zeničko-dogorski kanton, Bosansko-podrinski kanton Goražde, Srednjobosanski kanton, Hercegovačko-neretvanski kanton, Zapadno-hercegovački kanton, kanton Sarajevo i kanton 10. Članica Centralne izborne komisije Vanja Bjelica Prutina, koja je jedina glasala protiv prethodnog utvrđivanja rezultata izbora, kazala je kako ima određenih nejasnoća vezano za odluke Apelacionog vijeća. Kao pravnik imam pravo na neka svoja tumačenja, na neke dijelove obrazloženja koje mi se čine možda, da kažem, manjkavim, ali sa druge strane Apelacioni odjel je taj koji odlučuje o izjavljenim žalbama i na kraju krajeva kao legalista dužnostno poštovati odluke Apelacionog odjela suda Bosne i Hercegovine, pa ću iz tog razloga isključivo, dakle, cijeneći da je riječ o odlukama Apelacionog odjela suda Bosne i Hercegovine, podržati odluku o potvrđivanju rezultata. Potvrđeni rezultati su dostupni javnosti na internet stranici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine obavještava sve kandidate koji su osvojili mandate na općim izborima 2022. godine, a to je danas ovom odlukom, dakle, potvrđeno, a koji su odlučili da odbiju osvojeni mandat, da mogu lično u sjedištu Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, ulica Danijela Ozme 7 u Sarajevu, potpisati izjavu o odbijanju mandata ukoliko žele da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine dodijeli zamjenske mandate prije održavanja konstituirajućih sjednica organa vlasti u kojima su osvojili mandat. Kako je istaknuto na sjednici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, od danas teku rokovi za uspostavu vlasti propisani ustavima na svim nivoima. Kod mene postoji crvena linija. Ja o tome ne pričam. To je genocid, jel tako? Dakle, nećemo o presudama. Šta mi imamo u politici pričati o presudama međunarodnih sudova i ono što je presuđeno na sudom? O tome, Milorad, ja nemamo šta da razgovaram. O državi Bosni i Hercegovini, dakle o negiranju države i ova destrukcija koja se provodi, o tome ne možemo pričati. Ono o čemu možemo pričati jeste kako ćemo napraviti bolje za naše građane. Ja sam obećao da ću to raditi. Ako je to gorak ukus koji ja moram podnositi, a da mojim građanima bude bolje, mome narodu, ja ću to raditi. Dakle, jer, pazite, ne možemo se svi baviti politikom. Neko mora i politiku da vodi, neko mora da donosi teške odluke, neko mora da priča ono što je nepopularno i što nije dobro za uši, ali da bi generalno svima nama bilo bolje. Tako da sam ja svjestan te pozicije, ja znam da će biti tu otpora, ima tu i revolta, dakle, izgubili su neki koji su vječno sjedili na tim pozicijama i vladali, pa znate, onda odjednom postavljaju pitanje da li ja uopšte mogu to biti, ko sam ja, dakle, ali vidite, glas naroda je presudio. E sada ćemo 4 godine da probamo ovaj koncept. Ako to ne valja, onda ćemo nakon 4 godine tražiti novi koncept. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija zasjedaće večeras oko 20 sati po evropskom vremenu u Njujorku. Jedna od tema je i Bosna i Hercegovina. Na stolu su produženje misije EUFOR-a u našoj zemlji na još jednu godinu. Druga tema je izvještaj visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, Kristijana Šmita. On se vjerovatno neće obratiti. Očekuje se obraćanje ambasadora Bosne i Hercegovine pri UN-u Svena Alkaja. Koliko će se Alkalaj pred Vijećem sigurnosti, koliko će kritikovati Šmitove poteze, nije poznato. Večeras se na Vijeću sigurnosti trebalo obratiti i ministrica vanjskih poslova Bisera Turković, no to neće biti slučaj. Razlog ovome je pravilo Vijeća koje kaže da svaki govornik mora biti prisutan na samoj sjednici, a obraćanje videolinkom nije dopušteno.
Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine danas je izabrao 9. sudiju Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Na sjednici je bilo prisutno 40 delegata, što čini većinu, te je dom mogao odlučivati. Alen Taletović iz reda Bošnjaka dobio je 33 glasa u korist njegovog izbora i imenovanja, čime je postao novi 9. sudija Ustavnog suda Federacije. Današnjim imenovanjem Federalni ustavni sud može funkcionisati u punom kapacitetu. Podsjećamo, Taletović je nekada bio ministar pravosuđa i uprave u vladi Tuzlanskog kantona, koju je predvodio tadašnji premijer Sead Čaušević. Evo šta je nakon imenovanja na mjesto sudije Ustavnog suda izjavio za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Sudeći po svemu, blokada imenovanja sudija onemogućena je i u budućnosti. Dom naroda federalnog parlamenta je ukazao meni tu čast i imao povjerenje, izabrao me nadmoćnom većinom, potvrdio moje imenovanje i tako da je sud, koliko je meni poznato, dugo vremena nemao puni saziv od 9 sudija, danas je to evo i okončano i mogu reći sa zadovoljstvom da ću to i povjerenje ukazano i čast opravdati u svom radu i odnosu prema ovoj instituciji koja je, da kažem, jedna od najvećih institucija u našoj zemlji. S obzirom da Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine, po odredbama Ustava Federacije, broji 9 sudija, nama je nedostaje ovaj 9. sudija. Po ovim nametnutim Šmitovim amandmanima, u situaciji u kojoj predsjednik, u saglasnost potpredsjednika, nedostavi sve nedostajuće kandidate u Dom naroda, Dom naroda dobiva ovlast, dobiva pravo i obavezu da te nedostajuće sudije izabere. Danas smo to svoje ovlaštenje, to svoje pravo, tu svoju obavezu realizovali na način da smo izabrali 9. nedostajućeg sudiju Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Da je bilo više nedostajućih, sve te nedostajuće koje nam ne bi dostavio predsjednik Federacije, to će tako biti u buduće, će izabirati Dom naroda. Visoki predstavnik Kristijan Šmit podržao je današnje imenovanje Ustavnog sudije Federacije Bosne i Hercegovine. Šmit smatra da je ovo važan korak u provođenju onoga što je nazvao paketom funkcionalnosti koji je nametnuo 2. oktobra. Ocijenio je da je ovim osiguran nesmetan rad entitetskog Ustavnog suda. Očekuje brzo formiranje vlasti, te je političarima poručio da ne može biti odlaganja niti političkih igara koje bi Federaciju Bosne i Hercegovine držale kao taoca. Osumnjičeni 27-godišnjak M.A. za ubistvo 91-godišnje N.J. iz Ciljuga kod Živinica predat je u nadležnost tužilaštva Tuzlanskog kantona. Danas će biti ispitan. Postupajući tužilac u kantonalnom sudu Tuzla delegirat će predlog za određivanje mjere pritvora. Podsjećamo, sumnja se da je osumnjičeni ušao u kuću u kojoj je živjela starica i nanio joj više povreda u predjelu glave, vrata i grudnog koša. U istragu je uključen i Centar za forenziku Federalne uprave policije. U nastavku dnevnika prezentiran program podrške za najbolje poslovne ideje u gradu Tuzla. Katolici širom svijeta danas obilježavaju dušni dan. Na klupi Slobode debitiraće u revanš utakmici 2. kola EHF Evropskog kupa. Sutra prije podne pretežno oblačno vrijeme uz postepeno razvedravanje. Prihodi od indirektnih poreza u 10 mjeseci ove godine iznosili su 8 milijardi 213 miliona maraka. Veći su za 19% u odnosu na isti period 2021. godine. Samo u oktobru prikupljeno je 863 miliona indirektnih poreza, što je za 116 miliona više u odnosu na oktobar prošle godine. Nakon što je Uprava za indirektno oporezivanje privredi vratila 1 milijardu 712 miliona povrata PDV-a, prikupljeni prihodi za raspodjelu korisnicima, a to su država, entiteti i distrikt Brčko, iznosili su 6 milijardi 501 milijon maraka. A Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona nedavno je objavilo javni poziv za učešće u Impact inkubatoru poslovnih ideja Tuzlanskog kantona za mlade poduzetnike iz Tuzle. Tako je održana i prezentacija programa koji obuhvata poduzetničke obuke te financijsku, stručnu i mentorsku podršku za najbolje ocjenjene poslovne ideje na području Tuzle.
Sam Rasul Kanović Bešlagić magistrica je farmacije. Nekoliko godina bavi se proizvodnjom prirodne kozmetike. Želja joj je da unaprijedi i proširi svoje poslovanje. Šansu je vidjela, kaže, u Impact programu. Ja vjerujem da posjedim trenutno neko znanje kada je u pitanju proizvodnja same prirodne kozmetike, međutim ono što nama početnicima puno nedostaje jeste ta mentorska pomoć, odnosno pomoć prilikom vođenja financija, kreiranja, unapređivanja biznes plana i vjerujem da je to nešto što ćemo ovdje dobiti. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona od prošle godine u saradnji sa lokalnim zajednicama Tuzlanskog kantona i investicijskom fondacijom Impact realizuje program podrške poslovnih ideja mladih. Prošle godine je bilo za 5 nerazvijenih i manje razvijenih jedinica lokalne samouprave. Obzirom na uspjeh projekta, ove godine je program proširen i radi se u saradnji sa 10 jedinica lokalne samouprave koje su iskazale interes za učešće u ovom projektu. Naše iskustva su zaista izvanredna i odlična u kontekstu, evo, ako pogledamo samo održivost biznisa koje smo mi podržali. Inače, Fondacija Impact je u posljednje 3 godine podržala preko 320 biznisa u 55 lokalnih zajednica i 98% njih još uvijek funkcioniše. Održivost i razvoj malih biznisa osnovna je misija Službe za ekonomski razvoj i poduzetništvo grada Tuzle. Ističu i da kroz razne projekte nastoje ohrabriti mlade ljude da pokrenu vlastiti biznis. Da svi oni koji imaju neku poslovnu ideju, da je pod stručnim mentorstvom razviju na način da izrade kvalitetan biznis plan koji će biti oni najbolji podržani kroz ovaj projekat. Na ovaj način mi nastojimo da pomognemo svim nezaposlenim osobama, svim privrednicima grada Tuzle koji imaju neku dodatnu ideju da prošire svoju proizvodnju, da prošire svoj asortiman. Javni poziv otvoren je do 14. novembra. Najbolje poslovne ideje bit će podržane i novčano u iznosu do 5000 konvertibilnih maraka. Početak zimske turističke sezone za područje Tuzlanskog kantona u sezoni 2022-2023 bit će obilježen na Muškoj vodi u Kladnju. Manifestacija će biti održana 18. decembra. Najavljeno je na pres konferenciji. Organizator je Turistička zajednica Tuzlanskog kantona, a podršku su pružili vlada Tuzlanskog kantona i grad Kladanj. Na planini Konjuh, 10 kilometara od Kladnja, nalazi se kompleks Muška voda. Nakon privatizacije i rekonstrukcije od septembra je otvoren za posjetitelje. Tu je hotel, fudbalski teren i ski staza, a izvor vode poznat po ljekovitim svojstvima je malo dalje u šumi. U okviru aktivnosti na promociji turističkih potencijala Tuzlanskog kantona, turistička zajednica će početak zimske turističke sezone obilježiti na platou sportsko-rekreativnog centra Muška voda 18. decembra. Najljepši predjeli, planinski predjeli, ne samo na području Tuzlanskog kantona, nego čitave nam države, a ja slobodno mogu reći šire, jesu predjeli padine planine Konjuh. U samom srcu, u centru planine Konjuh, sadržan je sportsko-rekreacioni centar Muške vode, jedini planinski centar na području našeg kantona i onda je Turistička zajednica Tuzlanskog kantona izabrala ovaj centar, ovo mjesto, ovu turističku destinaciju i za najavu otvaranja zimske turističke sezone za područje Tuzlanskog kantona u kalendarskoj 2022-2023. godini. Današnji ovaj događaj je dobar postrik za narednu, prije svega zimsku sezonu, obzirom da općina Kladanj raspolaže sa kapacitetima za zimske sportove. Poznato je da imamo ski lift i evo sad i kompleks hotela Muške vode također značajan je za zimski turizam. Zahvaljujem se ministarstvu i turističkoj zajednici što su ove godine u najavi za zimsku sezonu odabrali Kladanj, odabrali Mušku vodu kao najbolji način prezentacije turističkih potencijala na području općine Kladanja, pogotovo kada su zimski sportovi pitanje. Na manifestaciji u povodu početka zimske turističke sezone nastupit će estradni umjetnik Mirza Selimović. Ja ću se potruditi da sa svojim bendom napravim najbolju moguću zabavu, da napravimo dobru energiju, dobar štimung i da se ljudi dobro osjećaju na tom koncertu. U izgradnju kompleksa Muška voda uložen je novac, trud i ljubav, a svemu je prethodila dugotrajna želja. Uvijek i kao dječaka, srednjoškolca i tako dalje, bila je želja da boravimo ovdje i to je bio veliki doživljaj, zadovoljstvo nekako i tako dalje. Normalno da se posle svega toga kad sam
već na nekav način ekonomski ojačao, stvorio nekakve uslove, probudila se želja da postanem vlasnik svega ovoga. Hvala Bogu, danas mogu da kažem da se ostvarila jedna od mojih većih želja. Svakako da neki privredni uspjeha ima iza mene i u prethodnom periodu, ali mislim da je ovo jedan od najvećih uspjeha, jedna od najvećih mojih želja ostvarena. Muška voda je ove jeseni dosta posjećena lokacija, a vlasnik ima u planu da u narednom periodu obogati sadržaj prema potrebama turista. Danas je u Tuzli upriličeno potpisivanje ugovora sa upraviteljima, korisnicima sredstava iz budžeta grada Tuzle za subvencioniranje troškova sanacije zajedničkih dijelova zgrada. Grad Tuzla subvencionira do 50% od iznosa ukupne investicije za sanaciju krova ili fasade, odnosno najviše do 95% sredstava od iznosa ukupne investicije ukoliko se aplicira za uklanjanje arhitektonske barijere. Ovim činom uklanjamo kancerogeni materijal sa krova zgrada. Mislim da će ovaj projekat i drugim vlasnicima stanova dobro doći. Kod nas je ovom subvencijom djelimično riješen problem sanacije krova. Objekt nije star, ali nama ovo puno znači. Potpisali smo ugovore, od tih preko 80% je sredstava realizovano, dakle od 250.000 nekih oko 207.000. Smo mogli podijeliti jer su aplikacije bile uredne. Mi ćemo opet predvidjeti sredstva i ovaj put očekujemo i više aplikacija i da sve aplikacije budu uredne kako bismo uradili više posla. Katolici širom svijeta danas obilježavaju dušni dan. Na taj se dan crkva sjeća svih vjernih mrtvih. Vjernici obilaze grobove svojih najmilijih, pale svijeće, polažu cvijeća, te se uz molitvu prisjećaju prijatelja i rodbine. Prema tradiciji se na taj dan obilaze grobovi pokojnika, premda se običaj zbog toga što je svetkovina svih sveti u većini zemalja neradni dan, posjećivanje grobova premjestilo i na 1. novembar. Pratili ste Dnevnik 2. Hvala vam na povjerenju i ugodno večer.